Još 2015. su dobili predkoncesiju, a nepune dvije godine nakon predugovor o istoj je raskinut. Dubrovnik International Cruise Port Investment trebao je dobiti koncesiju na 40 godina i navodno investirati oko 90 milijuna eura u terminal u Gružu. Po raskidu predugovora konzorciji je zaprijetio arbitražom i odštetom od 900 milijuna kuna. Nemamo jasnu informaciju hoće li ili neće doći do arbitraže. Ukoliko do nje dođe, jasni su izgledi i činjenica da je Lučka uprava Dubrovnik postupila u potpunosti sukladno zakonu, pozitivnom zakonu Republike Hrvatske i raskinula predugovor o koncesiji. Činjenica je da nemamo neke nove informacije o cijeloj te priče, ali mi smo sigurni u svoju odluku, mi smo sigurni da argumenta za arbitražu nema i sigurni smo da oni tu ne mogu dobiti čak nikakve obeštećenje, niti mogu polagati bilo kakva prava. Predkoncesionar, podsjetimo, nije ispunio predugovorne uvjete i samim time se nije mogao sklopiti novi ugovor. Iako je predugovor raskinut, još uvijek su u tijeku pravni procesi. Pezo kaže, strpljivo se čeka nastavak priče, no ne predugo. Vjerojatno nakon nove sezone bi išli sa možda ili sa novim natječajem ili možda čak razmišljamo o tome da sama lučka uprava ide sama u investiciju terminala. Poslovanje je stabilno, kao što vidite kruzeri dolaze, čak ih moramo i tjera na neki način jer moramo razmišljati naravno i o održivosti cijele priče i mislim da potencijal za to postoji. Izgrada lučku upravu vide kao investitora u suprastrukturu. Lučka uprava je izgradila cijelu infrastrukturu operativne obale, pa ne vidim razloga zašto ona sad, nakon što je izašla iz svih kredita, kreditnih zaduženja, ne bi uz pomoć Republike Hrvatske, možda i uz grada Dubrovnika, osigurala dostatna financijska sredstva za gradnju suprastrukture. Predviđena vrijednost investicije bila je oko 90 milijuna eura, što je po mišljenju mnogih višestruko više od realne. Tadašnji odabrani koncesionar je proveo natječaj i idejno rješenje koje su sami odabrali bilo definirano nekih 33 milijuna eura, a naš sugrađanin Vlaho Alamat, koji je po mom skromnom mišljenju napravio puno bolje idejno rješenje, u troškovniku je bilo 30 milijuna eura. Znači ta cijena od 90 milijuna eura je zaista prenapuhana. I Matić se slaže da bi lučka uprava trebala preuzeti projekt na sebe, no proces bi se bitno razlikovao od prethodnog. Trebalo bi formirati tim koji bi odredio projektni zadatak, da mi stvarno vidimo u Dubrovniku što nama zaista treba i onda ići na idejno rješenje i sam projekt i realizaciju. Osim lučke uprave, postojala je zamisao da gradu bude nositelj projekta i to preko Luke Dubrovnik, u kojoj ima značajan udio, no projekt ostaje na čekanju dok nesuđeni koncesionar ne odluči hoće li provesti arbitražu ili ne.